Dobroveče na programu televizije Melos, pratite Kragujevački dnevnik za 12. mart. Prema poslednjim podacima Kragujevačkog instituta za javno zdravlje na teritoriji grada Kragujevca registrovano su 163 nova slučaja zaraze koronavirusom. U Univerzitetsko-kliničkom centru prema jučerašnjim podacima do 9 sati hospitalizovana su 204 pacijenta kod kojih je registrovan virus COVID-19, a u sredu 10. marta otpušteno je 15 pacijenata. U kućnoj izolaciji u Šumadijskom okrugu je 5616 osoba, od kojih je 4738 u Kragujevcu. A u Univerzitetsko-kliničkom centru u Kragujevcu se prema poslednjim podacima od koronavirusa leči 204 pacijenta, od kojih su 22 pacijenta na respiratoru. Iako se svakodnevno obeleži više od 150 novo registrovanih slučajeva obolelih od COVID-19, za sada se ne planira otvaranje bolnice na Sajmištu, ali se ni ta mogućnost ne isključuje u narednom periodu. Zbog velikog pritiska na medicinsko osoblje, redukuje se i operativni program onkoloških pacijenata. Broj onih koji iz bolnice odlaze izlečeni ili na kućno lečenje je manji od broja onih koji se svakodnevno hospitalizuju. Pritisak na medicinsko osoblje kliničkog centra je veliki, pa su u ovoj ustanovi prinuđeni da redukuju operativni program onkoloških pacijenata. Dobra vest je da Univerzitetski klinički centar u Kragujevcu nema problem sa kiseoničnim mestima, a za sada nije u planu otvaranje COVID bolnice na Sajmu. U ovoj fazi epidemije Sajam nije aktualan. Da li će biti za 15-20 dana, vidit ćemo. U svakom slučaju, mi nemamo problem sa kiseoničnim mestima, jer smo u decembru mesecu instalirali dodatnih 200 mesta, to je sve po planu i urađeno, zahvaljujući Ministarstvu zdravlja, ali Sajam kao Sajam je rezervna varijanta za pacijente koji su, kako mi kažemo, za kući. Nažalost, u ovoj fazi epidemije Sajam nije aktualan. Nama je sada u trenutku aktualni intenzivne nege, respiratori, high flow mašine, ne ima za ventilacije. To je sad. Verovatno će za 15-20 dana biti i to aktualno. Tokom prethodnih dana se zbog popunjenosti kapaciteta razmatralo i usmeravanje pacijenata iz Beograda na lečenje u drugim gradovima. U Kragujevac ne dolaze pacijenti iz Beograda, a po oceni doktora Sazdanovića situacija u Kragujevcu je rizična u sličnoj meri kao i u Beogradu. Kada pogledate relativne brojeve, ako imate 1300-1400 zaraženih u Beogradu i ako imate 130 ili 140 zaraženih u Kragujevcu, to je u relativnim brojima isto. To je 6 promila ukupnog stanovništva, odnosno kada pogledate veličinu gradova Kragujevca i Beograda, praktično smo na istom. I mi ne pravimo nikakvu razliku. Mi imamo svakog drugog, trećeg dana sastanke sa ministrom oko COVID sistema, naša adaptacija na novu nastalu situaciju. Ja sam više puta rekao da je zdravstveni sistem jako adaptiv i vrlo je žilav da izdrži sve ove pritiske, ali ono što je bitno, to su relativni brojevi. Ako je pritisak veliki i u Kragujevcu, ali smo, kažem, mi na vreme planirali, pretpostavili smo da će biti više pacijenata sa kiseoničnom negom i da vam kažemo, mi smo negde projektovali se da praktično u decembru mesecu imali spremnih 450 kiseoničnih mesta, bilo da su na centralnom kiseoniku, bilo da su na bocama. Da vas podsjetim, to je jedan kapacitet jedne Kruševca. Zbog prenapregnutosti čitavog zdravstvenog sistema u Srbiji, medicinari svakodnevno apeluju na odgovornost građana, podsjećajući da je ova borba zajednička. Ko je odgovoran za urušavanje dela objekta gradske tržnice, zgrade koja je inače pod zaštitom države i koja potiče iz 1929. godine? Pitanje je koje postavljaju građani, ali i opozicione stranke. Urušavanje dela ovog objekta dogodilo se u junu 2020. godine, a po ovom pitanju oglasio se i gradonačelnik Kragujevca Nikola Dašić. On podsjeća da je na početku svog mandata zahtevao od gradskog pravobranioca da podnese prijevu protiv NN lica i ističe da je zadovoljan ozbiljnošću sa kojom je MUP pristupio rešavanju ovog pitanja. Konkurs za sufinansiranje projekata u oblasti javnog informisanja, koji je nakon 6 godina prvi put raspisan u Kragujevcu, bit će realizovan bez obzira na to što je jedan od članova Komisije za ocenu projekata podneo ostavku. Pravilnikom su predviđene i ovakve situacije, tako da će biti ispoštovani svi rokovi predviđeni konkursom.
Dugo očekivani konkurs za sufinansiranje projekata u oblasti javnog informisanja, koji nije raspisivan godinama unazad, obradovao je medijske radnike u Kragujevcu. Pristigle projekte ocenjuje komisija, međutim, jedan od članova komisije za ocenu projekata, kragujevački novinar i predstavnik UNS-a Ljubiša Obradović, podnio je ostavku nezadovoljan time što su ostala dva člana komisije predstavnici Društva novinara Niša. U gradskoj upravi kažu da su ovakve situacije predviđene pravilnikom i da one neće ugroziti sam konkurs. Nisu problemi sa ono što je predviđeno pravilnikom o sufinansiranju medijskih aktivnosti, koji je definisao i ovakve situacije da u slučaju da neki od članova komisije odustane u radu komisije, da je načelnik gradske uprave zadužena za oblast javnog informisanja, može od pristiglih kandidata, od predstavnika udruženja izabrati sledećeg kandidata za člana komisije za izbor projekata iz oblasti medija. Podsećam da je stiglo ukupno 35 prijava, od toga 33 validne, a dve nevalidne prijave medijskih udruženja i novinarskih udruženja, kao i nevladinih organizacija u oblasti javnog informisanja, i da će se one sve razmatrati od strane komisije, jer je gradska uprava juče izmenila rešenje i imamo novog člana komisije koji je predstavnik udruženja novinara. Za sufinansiranje proizvodnje medijskih sadržaja iz gradskog budžeta biće izdvojeno 9 miliona dinara, dok je 500 hiljada dinara predviđeno za organizovanje i učešće na stručnim i naučnim skupovima i unapređenje profesionalnih standarda u oblasti javnog informisanja. Grad Kragujevac i Kancelarija za mlade u saradnji sa Prirodno-matematičkim fakultetom organizovaće besplatnu pripremnu nastavu za polaganje male mature. To je jedan od načina da se pomogne učenicima u pripremama za predstojeće polaganje i upis u željene škole. Zbog epidemiološke situacije pripremna nastava realizuje se online, kao i samo prijavljivanje. Prijavljivanje počinje 15. marta i trajeće do 25. marta. Besplatna pripremna nastava počinje 5. aprila i trajeće do kraja maja. A na današnji dan, pre 18 godina, ubijen je premijer Srbije Zoran Đinđić. Članovi Gradskog odbora Demokratske stranke u Kragujevcu položili su venac i upalili sveće kod privremene spomen ploče u centru grada, u ulici koja nosi ime ovog premijera. Predstavnici Gradskog odbora Demokratske stranke i poštovaoci lika i dela Zorana Đinđića položili su cveće i upalili sveće u znak sećanja na ubijenog premijera. Iako Gradski odbor ovoga puta nije bio kompletan zbog pandemije koronavirusa, demokrate su složne u oceni da je poražavajuće to što su danas na vlasti oni koji su se radovali ubistvu premijera. Sećamo se da je na današnji dan praktično jednim snajperskim hicem ubijena demokratija u Srbiji. I što je najgore, ljudi koji su tada šurovali sa tadašnjoj vlasti i danas vode ovu državu, imamo situaciju da onaj ko je rekao da se dva puta u životu najviše napio, od toga jedan put kad je Zoran Đinđić ubijen, danas vodi ovu državu i čini sve da se Zoranove ideje u potpunosti ponište i da imamo državu protiv koje smo se borili da naša deca mogu lepo da žive. Zoran je bio jedan divan čovek, izuzetno sposoban, ugledan čovek koji, ja mislim, na našim prostorima neće u narednih 200 godina da se pojavi takav čovek koji je imao viziju da Srbiju uvede u Evropsku uniju, da reši problem Kosova, sve. I to je zasmetalo kriminalcima i oni su izvršili atentat na pokojnog Zorana. Spomen ploča ispod koje Kragujevčani danas pale sveće i ostavljaju cveće je privremena, jer je pre nepunih 6 godina originalna spomen ploča ukradena. Nova nije postavljena, a javnost do danas nije saznala ko je kriv za krađu spomen ploče. Kragujevački vaterpolo klub Radnički, koji godinama unazad niže uspehe na takmičenjima, oformit će i žensku selekciju. Ženska vaterpolo škola će biti besplatna, a prijavljivanje počinje već danas. Prema planovima, treninzi će se održavati na zatvorenom bazenu ovog kluba utorkom, četvrtkom i subotom od 18 do 19 sati. Ženska vaterpolo škola će biti besplatna, a prijavljivanje počinje danas. Ovom informacijom smo priveli kraju Kragujevački dnevnik. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju i predlažemo da i ovo večer provedete uz program Televizije Melos.